Ugovore o finansiranju i izvođenju radova potpisali su Mihajlovićeva, gradonačelnik Užica Tihomir Petković i u ime izvođača konzorcijuma na sa preduzećim Jedinstvo i Sevojna i direktor te firme Miće Mićić. Svaki grad u Srbiji uh, mora da ima zdravu pijaću vodu. Probleme koje smo imali pre nekoliko godina u Užicu, rekla bih da vlada Republike Srbije zajedno sa uh, gradom Užicem uh, rešava jedan deo problema smo rešili. Današnjim potpisivanjem ugovora verujem da ćemo u najkrećem roku, a to je do kraja ove godine praktično, završiti i moći da stanemo ispred Užičana i Užičanki, da kažemo, fabrika vode je sada kompletna. Radovi će trajati kako je ugovoreno 8 meseci, a fabrika izgledena pre 38 godina bit će kompletno rekonstruisana od ukupne vrednosti radova u drugoj fazi koji iznosi 39,8 miliona dinara. Oko 20 miliona dinara obezbedit grad Užice i svog budžeta. Gradonačelnik Užica Tihomir Petković rekao je da su rekonstrukcije i dogradnje fabrike vode najvažniji projekat za ovu generaciju Užičana i da rešava problem vodasnadbevanja za generacije koje dolaze. Rade u drugoj fazi rekonstrukcije i dogradnje postrojenja za pričišćavanje vode Petar Antonijević u Užicu podrazumevaju uvođenje i tehnološki proces prerade vode, tehnologiju filtriranja vode, filterima sa aktivnim ugljem koji potpuno eliminišu uticaj algi, čime će se omogućiti potpuno bezbedno korišćenje vode iz akumulacije vruci. Za to je neophodno izgraditi kompletno nov objekat sa odgovarajućim opremom i laboratorijom, što će biti ugrađeno kroz drugu fazu radova, koji završetak rekonstrukcije starih objekata, pešenih filtera i taložnika. Prva faza radova sa ukupnim ulaganjem od 400 miliona dinara, od kojih je 360 miliona obezbedilo Ministarstvo građivnarstva sa obraćaj i infrastrukture, realizovana je u 2017. godini, navodi se u saopštenju ministarstva.